Testiranjima na koronavirus u Tuzlanskom kantonu otkrivena su još 103 slučaja zaraze, u Srebreniku, Teočaku i Doboistoku po 1, u Čaliću i Sapni po 2, u Kladnju 3, u Gradašcu, Banovićima i Živincama po 4, u Lukavcu 7, Gračanici 8, Kalesiji 9, a u Tuzli je zaraženo 57 osoba. Ukupno je 1516 aktivnih nosilaca zaraze u Tuzlanskom kantonu. Hospitalizirane su 162 osobe. Na mehaničkoj ventilaciji je 16 pacijenata. Zadnji mjesec i po dana imamo izuzetni veliki procenat oboljevanja u oba entiteta na nivou države, u zemljama okruženja, pri čemu je nekad procenat recimo oboljelih u odnosu na broj testiranih išao preko 43-44%, visoku smrtnost. Došlo je do, evo da kažem, usložnjavanja kliničke slike. Ne možemo više reći da mladi ne oboljevaju. Mladi kao asimptomatski prenosioci bolesti između ostalog, tako da je epidemiološka slika izuzetno složena. 10. je mjesec otkako je koronavirus detektiran i u Bosni i Hercegovini. U početku, kada je bilo neizvjesno s čime se suočavamo, nadležni su pribjegavali strogom zatvaranju, što više nije moguće zbog ekonomskih posljedica. Ipak, novu 2021. godinu građani će dočekati u kućama, odlučio je Federalni krizni štab. Odlučili smo se da ostanu mjere, s obzirom da je puno upita bilo strane hotelijera i u preporuci koja je data za hotelijere u dijelu koji se tiče ugostiteljskog dijela. Hoteli mogu raditi za svoje goste i preporučuju se da rade za svoje goste, ali do 23 sata. Također, važno je reći da smo pozvali na da nema organizovanog slavlja Nove godine. To je jako bitno reći, dakle, pokušali smo da na taj način ukažemo da nikakvih organizovanih dočeka Nove godine nema, to ne znači onih nakon 12, nego onih i prije 12 sati. Ljekari apeluju da i porodična okupljanja budu uz poštivanje higijensko-epidemioloških mjera. Jasno su izdate preporuke i naredbe, ali porodična druženja ne treba da budu porodična druženja okupljanja u zatvorenom do 30 ljudi, nego još 3 do 4 člana porodice, provjerenih kontakata, uz poštivanje, ako postoji mogućnost, i to samo ako postoji mogućnost poštivanja fizičke distance. Ne bi trebalo da u januaru ponovo pričamo o tome da su novogodišnji praznici, porodična druženja, Nove godine, Božići bili razlog za povećanje broja oboljelih. Pojedini građani sumnjaju u efikasnost donesenih mjera. Mnogi su preopterećeni svakodnevnim informacijama o broju zaraženih i hospitaliziranih. Neki su se lakše prilagodili. Kako god prihvatali kriznu situaciju i bez obzira na uzrok i porijeklo koronavirusa, što još nije sa sigurnošću utvrđeno, činjenica je da se građani razboljevaju. Kao najefikasnije mjere suzbijanja zaraze, ljekari navode pranje ruku, nošenje maske i održavanje fizičke distance, dok o jačanju imuniteta građani brinu sami, svaki na svoj način. Različito podnose i zarazu.